članove rukometne reprezentacije gluvih i naglovih koji su kako za Srbiju tako i za Užice doneli bronzanu medalju sa nedavno završenog evropskog prvenstva, primio je danas zamenik gradonačelnice Užica Dragoljub Stojadinović i istakao da je i ovaj uspeh reprezentacije Srbije ujedno i potvrda da je i Užice grad sporta i sportista kojima se grad ponosi. Uvek je zadovoljstvo kada smo u prilici da ugostimo naše sportiste koji sa velikih takmičenja donose medalje u našu zemlju, u naš grad. Danas smo tu da se zahvalimo našim momcima koji su i ovoga puta na dostojanstven način predstavljali našu zemlju i dali nam mogućnost da budemo ponosni. Bronzana medalja koju su osvojili naši rukometaši na nedavno održanom evropskom prvenstvu u Zagrebu ima poseban sjaj iz prostog razloga što znamo da su oni na najbolji mogući način predstavljali našu zemlju, da su igrali svim srcem, što je svakako njihovo najubojite oružje. Grad Užice će naravno u narednom periodu, pre svega ulaganjem u sportsku infrastrukturu, stvarati uslove da u našem gradu stasavaju šampioni svim sportovima. Bronzanu medalju za Srbiju i Užice sa evropskog prvenstva za gluve i nagluve u rukometu održanom u Zagrebu od 18. do 27. juna doneli su i Užičani Danijel Rokić, Srđan Tenić, Borko Veselinović i Admir Duraković. Velika mi je čast reprezentovati za svoju zemlju, Srbiju, naravno svoj grad, Užice. Velika mi je čast i bili smo u Zagrebu i osvojili bronzanu medalju. To je veliki uspjeh posle 7 godina posta. Nadam da ćemo sljedeće godine još viši stepen do finale olimpijske igre. Moramo više raditi, trenirati i nadam se uspjehu. Bili smo u Zagrebu 10 dana. Domaćini Hrvatske federacije su nas lepo prijemili, vodili, uslovi su super, nemam zamjeru ništa. Naravno, hvala ovo zamjenu gradnom načelniku koji je nas prijemio, naravno, većniku sporta koji je uvijek nas podržavao, dao veliku podršku. Sa željom da imaju što kvalitetnije treninge i rade u što boljim uslovima, grad Užice obezbedio je financijska sredstva za kupovinu nedostajuće opreme našim rukometašima. Sledeće veliko takmičenje na kojem će učestvovati rukometna reprezentacija gluvih Srbije jesu olimpijske igre gluvih u Brazilu, koji će se održati od 1. do 15. maja naredne godine, gde će se naša reprezentacija takođe, kako se očekuje, boriti za najviši plasman.